Učešće u 12. MTSA konkursu za nas je predstavljao jedno veoma važno i zanimljivo iskustvo. Pozivamo i ostale srednjoškolce da se prijave u nekim od narednih konkursa i iskuse kako je to raditi u timu i kako izgleda rad u IT industriji. Imali smo veliku tremu tokom takmičenja, dosta smo se pripremali, ali svaki trenutak i uložena energija su se isplatili. Također smatram da je veoma korisno što smo vidjeli aplikacije drugih učesnika, dobili smo inspiraciju zahvaljujući njima. Ovo učešće nam je omogućilo da steknemo nova znanja potrebna za pravljenje aplikacije. Deo ovog konkursa koji smatramo jako bitnim je samo usavršavanje timskog rada. Pokazao nam je važnost socijalnog i komunikativnog aspekta u razvijanju aplikacija. Kroz praktičnu primjenu naučili smo mnogo novih stvari koje će nam koristiti u daljem radu.